Protekli vikend obilježile su niske temperature zraka i snijeg. Vrhunac hladnog vremena zabilježen je danas širom Bosne i Hercegovine, a u pojedinim područjima najniža temperatura bila je čak u minusu 18 stepeni, dok je u našem gradu zabilježeno minus 14. Već ranije smo upozoravali na moguću poledicu, a upravo iz tog razloga danas smo kontaktirali hitnu pomoć Visoko, gdje nam je dežurni ljekar kazao kako od ranih jutarnjih sati nije zabilježen povećan broj pacijenata zbog padova na ledu. Međutim, zabilježen je povećan broj pacijenata koji su zbog problema sa srcem, visokim pritiskom plućima, kao i onih koji imaju povišenu temperaturu, glavobolju i vrtoglavicu, potražili pomoć hitne službe. U ovakvim situacijama kada je temperatura zraka daleko ispod nule, preporučuje se da pacijenti koji imaju hronična oboljenja redovno piju propisanu terapiju te izbjegavaju bespotrebno okretanje naručito jutarnjim i večernjim satima kada su niže temperature. Kada je u pitanju održavanje putnih pravaca u našem gradu, firme koje su za to zadužene u posljednjih 48 sati obavljale su učišćenje i posipanje cesta pravovremeno i više puta, bez ikakvih problema. Nadležne službe konstantno su angažavane na posipanju abrazivnog materijala po saobraćajnicama, ulicama i trotoarima, kako iste ne bi zaledile, te po potrebi sa pluženjem snijega sa saobraćajnica i ulica. Dežurstvo ekipa traje 24 sata, a sobraća se suhim putevima. Još jednom se apeluje na stanovnike grada Visokog da svojim savjesnim ponašanjem učine da saobraćajnice obračajnice i trotoari budu prohodni i oslobođeni motornih vozila, te na takav način učinimo da radnici iz nadležne službe budu u potpunoj mogućnosti da naometano obavljaju svoje radne aktivnosti.